Uprkos brojnim sankcijama i ograničenjima, ruska ekonomija nastavlja da funkcioniše efikasno, piše La Nouvelle Tribune. U tehnološkom sektoru Rusija je zadržala standard, šta više čak i pod međunarodnim sankcijama rusko znanje i dalje dobro se prodaje, piše publikacija. Posebno su cenjeni u Južnoj Africi i Africi, pojašnjava autor. Danas je u Rusiji pokrenuto mnogo tehnoloških projekata, od kojih su neke revolucionarne, što jača uticaj zemlje u inostranstvu, navodi se u materijalu. Posle početka ruske vojne operacije u Ukrajini, zapadne zemlje su pojačale sankcije na Moskvu. Kako je istakao predsednik Vladimir Putin, politika obuzdavanja i slabljenja Rusije je dugoročna strategija Zapada, ali su ograničenja zadala ozbiljan udarac celokupnoj globalnoj ekonomiji. Prema njegovim rečima, glavni cilj Sjedinjenih Američkih Država i njegovih saveznika je da pogoršaju živote miliona ljudi. Prenosi informer.rs.